U Domu kulture opštine Novi Bečej predstoji period zabavnog programa koji će prvenstveno biti namenjen deci predškolskog uzrasta i nižim razredima osnovnih škola. Koje je prvo dešavanje u sklopu dečijeg programa, pitali smo direktora Doma kulture opštine Novi Bečej, Novicu Blažina. Pa u petak nas očekuje jedan zanimljiv nastup dečijeg hora iz Kikinde koji se zove Čuperak. Nastup njihovi su za 9:30, kada je namenjeno za najmlađe sugrađane Novog Bečeja, znači za predškolce, a za ove nešto malo starije je u 11 nastup. Ulaznica je 120 dinara, a što se tiče samo hora Čuperaka, eto, oni ove godine proslavljaju desetogodišnjicu svog postojanja i mogu da se pohvale da su nastupali širom ovoj Srbije i regiona. Znači, jedan zanimljiv nastup i ono što je naša želja bila jeste da najmlađim sugrađanima ponudim uvijek nešto drugačije, da ne bude to klasičan program, da su to samo pozorišne predstave, nego je bilo tu svega i svačega, tako da evo, i ovo je nešto što je malo drugačije od uobičajenog nekog klišeja koji se priprema i programa za njih. Hor Čuperak je dečiji hor iz Kikinde. Od 2010. godine ima i svoj internacionalni festival muzike za decu pod nazivom Ta se pesma Ljubav zove, koji se u kontinuitetu održava već 6 godina. Cilj rada hora je muziciranje, zabava i borba protiv kiča i šunda, kojim su deca svakodnevno okružena.